Usavršavanje, stručno znanje, ostvarivanje novih kontakata. Ukratko, Centralno-evropski program za razmjenu studenata i profesora CEPUS veoma je važan za Lejlu Vasić. Za moje usavršavanje, stručno, znanja i jezika uopšte, da bi se moglo nešto novo naučiti i stvoriti neke nove mreže kontakata za budućnost. Bogdan Blidar, student iz Rumunije, zadovoljan je univerzitetom u Banja Luci i pristupom profesora prema studentima, te nastojanjem da se znanje prenese na što bolji način. Ovdje možda zato što smo stranci, profesori se više brinu, trude se da bolje objasne. Razmjenom studenata i profesora iz naše sa drugim evropskim zemljama stiču se znanja i iskustva. Svoja znanja prenesemo, ali i dobijemo, kaže profesor Mirko Dobrnjac. Ne samo teoretska znanja, nego mi tu posjetimo laboratorije, vidimo šta oni, kakva je njihova saradnja sa privredom, što posebno bi to potencirao, i ta iskustva mi moramo uzeti za nas. Studenti i profesori dobijaju stipendije od 150 do 600 evra mjesečno, zavisno od zemlje u koju dolaze i njenih troškova života. U okviru te razmjene, znači, student ima stipendiju i ako je student koji nije diplomirao, on ostaje 3 mjeseca. Ako je student kome je ostao samo diplomski, master ili doktorski studij, on ostaje mjesec dana. Iz Bosne i Hercegovine učestvuju univerziteti iz Banja Luke, Sarajeva, Tuzle i Bihaća, te univerziteti iz Bugarske, Hrvatske, Mađarske, Sjeverne Makedonije, Poljske, Rumunije, Srbije i Slovačke. Koordinator mreže upravlja sa svim razmjenama od starta, a lokalni koordinator upravlja samo dodijeljenim stipendijama, odobrenim za njegov univerzitet.